Dobro veče, poštovani gledaoci. Pratite Dnevnik Prima mreže. Na početku najvažnije vijesti. Na Žepi obilježena godišnjica stradanja srpskih vojnika u humanitarnom konvoju. Zločin nad Srbima nije pokolebao srpski narod, izjavio predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Milomir Savčić. Sud Bosne i Hercegovine, ukinuta oslobađajuća presuda Naseru Oriću. Okončana petočasovna talačka kriza u Trebinju. Djeca oslobođena, otac uhapšen. Srednjoškolski centar Pale u narednu školsku godinu u prvi razred upisuje 8 odjeljenja, od kojih su 3 odjeljenja zanatska zanimanja. Za rješenje problema Kosova i Metohije vezati Republiku Srpsku, izjavio Milovan Drecun. Srušio se avion u Rusiji, pilot poginuo. Sutra sunčano i toplo, popodne oblačno povremeno sa kišom. Služenjem parastosa kod spomen obilježja u Žepi kod Ham Pjeska danas je obilježeno 26 godina od stradanja 45 pripadnika Vojske Republike Srpske, koji su pripadnici muslimanskih snaga napali iz zasjede i mučki ubili, a potom masakrirali. Obilježavanje stradanja srpskih vojnika na Žepi uvršteno je u kalendar obilježavanja značajnih datuma iz oslobodilačkih ratova. Pomenu u Žepi prisustvovali su predstavnici političkog života sa područja opštine Pale i grada Istočno Sarajevo, predstavnici lokalnih, regionalnih kao i republičke boračke organizacije, porodice poginulih boraca i saborci. Dogovor sa muslimanskim snagama da kolona pripadnika Vojske Republike Srpske prođe i odnese potrebne namirnice vojnicima koji su obezbjeđivali radio-relejni objekat na brdu Zlovrh nije ispoštovan. Muslimani su iz zasjede napali srpske vojnike i počinili stravičan zločin. Učesnik tragičnog događaja na Žepi, Ostoja Simić sa Pala, kaže da je bolno prisjećati se tog 4. juna 1992. godine i stradanja 45 njegovih saboraca. Najbolji mladići izginuli su tog dana, a oni koji su preživjeli bili su okruženi paklom, ističe Simić. Ja sam upravo nalazio ovdje sa svojim autom i tu je kolona bila presječena. Ispod mene su bili isto drugovi koji su kasnije poginuli svi. Ja i još jedan moj drug smo odavde. Ove dole livada je bila, preko te livade uspjeli preskočiti. Tu su nas gađali iz ove šume. Imali smo sreće, ušli smo u šumu i tu smo se prekočili glavnici kolone. A kasnije se dešavalo. Znači, ta dva dana je bilo baš pakao. Ono što je najvrijednije bilo je najbolji momaka, tada su izginuli. Ni rad bio ni počeo. To je 23. put mi kako dolazimo ovdje, a 26 godina je kako su oni izginuli. Da još nikad niko nije odgovarao za to. Predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Milomir Savčić rekao je da je napad na humanitarni konvoj Vojske Republike Srpske bio planiran i podmukao, kao i da je napad izvršen na najsvirepiji mogući način. Jer je postojao prethodni dogovor da ta kolona prođe ovim putem i ovim pravcem do radio-relejnog čvorišta koje se nalazi na Zlovrhu, da bi osnovne namirnice, hranu, vodu doturila posadi koja se nalazi na tom objektu i koje je već više dana bilo bez ikakvih izvora snabdjevanja. Nažalost, i pored tog dogovora, usledio je, evo baš na ovom mjestu i nimalo slučajno na ovom mjestu, podmukao napad muslimanskih snaga i vidite kakve su posljedice bile. To je tada bio pravi šok. 45 ljudi pogine u jednom danu na ovako maloj teritoriji, na relativno malom broju stanovnika i to je bila želja da se upravo tim šokom, da se upravo tim strašnim gubicima pokaže Srbima da se ne mogu braniti, da trebaju da odustanu od borbe za svoju slobodu, ali to nas nije pokolebalo. To nam je naprotiv dalo samo želju da se, tad smo vidjeli konačno s kim imamo posla i da se moramo boriti, da nemamo alternativu i da moramo stati u odbranu i svojih najjačih i svoje zemlje, svojih ognjišta.
Uprkos dešavanjima 4. juna Vojska Republike Srpske nije preduzimala ofanzivne akcije i bila je tolerantna prema muslimanskim snagama sve do trenutka kada su peti put napali nezaštićena srpska sela i ubili nepokretnog čovjeka. Naglasio je Savčić i dodao da su u avgustu 1992. godine srpski borci preduzeli vojnu akciju i pružili zaštitu Srbima na području Žepe. Obilježavanju masakra na Žepi prisustvovali su predstavnici političkog života sa područja opštine Pale i grada Istočno Sarajevo, predstavnici lokalnih, regionalnih kao i republičke boračke organizacije, porodice poginulih boraca i saborci. Obilježavanje stradanja srpskih vojnika na Žepi uvršteno je u kalendar obilježavanja značajnih datuma iz oslobodilačkih ratova. Iz suda BiH rečeno je za Radio Televiziju Republike Srpske da je donesena drugostepena presuda ratnom komandantu takozvane armije BiH Naseru Oriću, ali nisu saopštili sadržaj. Srna je ranije javila da je apelaciono vijeće suda Bosne i Hercegovine donijelo odluku kojom ukida oslobađajuću presudu Oriću i da je uvažena žalba tužioca Miroslava Janjića u predmetu Naser Orić u vezi sa neusklađenošću javno objavljene i napisane presude. Sud BiH izrekao je 9. oktobra prošle godine oslobađajuću prvostepenu presudu Naseru Oriću i njegovom saborcu Sabahudinu Muhiću, kojima se sudilo po optužbi za zločin protiv ratnih zarobljenika u Bratuncu i Srebrenici 1992. godine. 31-godišnji Miroslav Milišić iz Trebinja, koji je jutro zdržao kao taoce svoje dvoje maloljetne djece, uhapšen je nakon petočasovne drame. Sa Milišićem su pregovarali predstavnici MUP-a, rodbina i prijatelji, predstavnici gradske administracije i prema medijskim navodima jedan članova porodice uspio je da Milišiću oduzme bombe, a djecu odvede na sigurnu lokaciju. Milišić je prije 10 godina počinio nasilje u porodici, a policiji je poznat od ranije po izvršenju teških krivičnih djela i krađa. On je imao samo jedan zahtjev, da mu dovedu suprugu koja ga je napustila. Djeca su zbrinuta u službi hitne pomoći. Djeca su dobro na sigurnom, su zbrinuta su u opštoj bolnici Trebinje gdje nisu konstatovane povrede osim što su traumatizovana. Lice je lišeno slobode, trenutno se kriminalistički obrađuje u prostorijama policijske uprave Trebinje. Ono što bih ja želio da istaknem požrtvovanost samih policijskih službenika koji su 5 sati bili prisutni na terenu, koji su 5 sati bili metar od samog izvršioca ovoga čina i želio bih da im ovom prilikom zahvalim na njihovom profesionalizmu i na svemu onome što se danas dešavalo na samom događaju. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je danas u Banja Luci tokom prijema za studente iz Amerike da je Srpska institucionalno stabilna i poštuje Ustav i Dejtonski mirovni sporazum. Dodik je u Palati Republike primio grupu studenata Fakulteta političkih nauka Univerziteta Clemson u Sjedinjenim američkim državama, te ih upoznao o političkoj situaciji u Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Saopšteno je iz kabineta predsjednika Srpske. Grupu studenata predvodio je profesor Vladimir Matić. U javnosti se sve češće spekuliše o mogućnosti izvođenja vojnih vježbi NATO snaga na Manjači u kojima bi mogao da bude korišćen osiromašeni uranijum. A da li će naredne godine biti održane NATO vojne vježbe, bit će poznato tek u septembru, rekao je danas zamjenik ministra odbrane Bosne i Hercegovine Boris Jerinić. Mislim što treba da donese plan međunarodnih vježbi. Znači, do septembra siguran sam da neće se preduzimati nikakve aktivnosti dok se ta vježba odobri ili ne odobri. Znači, u to sam siguran da Ministarstvo odbrane neće učestvati u bilo kakvim pripremama za bilo koju vježbu koja već, da kažem, evo, nije odobrena, a u septembru ćemo znati da li će ona biti odobrena i da li će biti održana. Ja građanima, znači, Manjače, Banja Luke, evo, odgovorno tvrdim, znači, neće biti gađanja na Manjači, neće biti gađanja nigdje u Bosni i Hercegovini, pogotovo ne sa osiromašenim uranijom, znači neće biti čak gađanja ni bojevom municijom. To u ovoj zemlji Bosni i Hercegovini siguran sam da niko ni od članova predsjedništva nije toliko, da kažem, neozbiljan ili neodgovoran da bi tako nešto dozvolio i pristao na to. Predsjedavajući kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Staša Košarac
pozdravio je danas u Moskvi prijateljsku i konstruktivnu ulogu koju Ruska federacija ima u Bosni i Hercegovini kao članica Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija i Savjeta za provođenje mira. Košarac koji učestvuje u radu dvodnevnog parlamentarnog foruma na poziv predsjednika Državne dume Ruske federacije Vjačeslava Volodina ocijenio je da se pozitivna uloga Rusije ogleda i u striktnom poštovanju Dejtonskog mirovnog sporazuma. Osim košarca, u radu ove velike parlamentarne konferencije u Moskvi učestvuje i poslanik SNSD-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Marko Vidaković. Predsjednik DNS-a Marko Pavić rekao je da će ova stranka prema procjenama na predstojećim opštim izborima u Bosni i Hercegovini osvojiti više od 100.000 glasova, od 12 do 15 poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske i dva u parlamentu BiH. Pavić je naveo da ovo nije nerealna procjena jer je DNS na prošlim izborima imao 86.000 glasova. Očekujem izborni bum na Romaniji. DNS je u tom dijelu Srpske na čelu sa Nenadom Nešićem i mladom ekipom koja je došla u DNS dobio novu snagu i uradio odličan posao na terenu. Uvećanje broja glasova očekujemo i u Banjalučkoj regiji, Bijeljini, Doboju i naravno u Prijedoru, Zvorniku i Trebinju, rekao je Pavić za Večernje novosti. Pavić je rekao da i nakon ovih izbora vlast u Srpskoj neće moći da bude formirana bez DNS-a, te naglasio i da DNS nije ucjenjivačka stranka. Lideri stranaka u Savezu za promjene danas u Banja Luci potpisali sporazum o principima djelovanja prema kojim je data podrška kandidaturi Vukote Govedarice za predsjednika Republike Srpske i Mladena Ivanića za srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine na predstojećim izborima. Najavljuju i da će 7. oktobra na dan održavanja izbora biti dan pobjede Republike Srpske. Kandidature Govedarice i Ivanića podržao je i lider NDP-a Dragan Čavić. Politički protivnici Ivaniću i Govedarici u predstojećoj izbornoj trci bit će aktuelni predsjednik Republike Srpske i lider SNSD-a Milorad Dodik i predsjednik vlade i potpredsjednik SNSD-a Željka Cvijanović. Srednjoškolski centar Pale u narednu školsku godinu planirao je upis 184 učenika u 8 odjeljenja, 5 odjeljenja 4. i 3 odjeljenja 3. stepena. Planiran je upis 3 odjeljenja gimnazije, po jedno odjeljenje turistički tehničar i arhitektonski tehničar. U 3 odjeljenja 3. stepena planiran je upis po jedno odjeljenje za struku kuvar i obrađivač metala rezanjem i jedno kombinovano odjeljenje instalater i varilac. Upis učenika biće obavljen u 2 upisna roka, od 11. do 22. juna i od 2. do 13. jula. Prvog dana upisa 11. juna upisuju se odlični učenici, odnosno učenici sa 60 i više bodova. Srednjoškolski centar Pale u narednoj školskoj godini planirao je upis 184 đaka, mada i osnovne škole koje gravitiraju u Srednjoškolskom centru Pale ove godine završilo 207 učenika. Mi uvijek imamo rezervu prema broju učenika koji školovanje svoje srednje obrazovanje nastavljaju u Sarajevu, odnosno istočnom Sarajevu. Tako da negde oko 35 učenika odlazi uvijek dole na područje grada i na područje grada istočnog Sarajeva. Tako da je ovaj upis što se nas tiče realan. Znači upisujemo 8 odeljenja i prema preporuci ministarstva, odnosno vlade Republike Srpske i resornog ministarstva, znači mi smo 25% učenika upisali odeljenja 3. stepena. Prema iskustvima iz prošle školske godine, kada je srednjoškolski centar upisao 2 odjeljenja 3. stepena, po jedno odjeljenje varilaca i instalatera, i ove godine očekuju veliko interesovanje đaka za upisna zanatska zanimanja, varilac, instalater i obrađivač metala rezanjem. Interes je, kako mi imamo saznanja, opet veliki za zanimanje ovog 3. stepena. Jer bez ove radne snage koja se traži na tržištu rada. Znači da bi mogli ovdje da se zaposle, da rade, dobiju certifikate, da dobiju diplome. Znači oni i na ovom našem području, a i na širem području i Republike Srpske i da kažemo i šire, da mogu naći zaposlenje jedino sa takvim zanimanjima. Pa mi smo išli da im omogućimo to i nadamo se da će biti odziv učenika i ove godine zadovoljavajući.
U prošloj školskoj godini Srednjoškolski centar Pale je u saradnji sa lokalnim privrednicima obezbijedio 8 stipendija za učenike zanatskih zanimanja. Mi ćemo, nadam se da ćemo ove godine nastaviti saradnju sa našim poslodavcima, odnosno sa našim preduzećima, odnosno dioničarskim društvima, koja će im omogućiti da sebi ovdje školuju kadrove. Suština je i obrazovanja i naše škole da stvorimo kadrove za našu privredu, odnosno da ne uvozimo te ljude koji će nam radi, jer na kraju krajeva ko će da radi. Za upis u prvi razred srednje škole potrebno je priložiti original svjedočanstvo o završenoj osnovnoj školi, rodni list, popunjenu prijavu koja se dobije u školi i Vukovu diplomu za dobitnike ovog školskog priznanja. Sve dokumente potrebno je kovertirati i adresirati na Srednjoškolski centar Pale. Upisnina od 50 maraka plaća se početkom školske godine. Škola izlazi u susret učenicima, odnosno njihovim roditeljima koji nisu u mogućnosti da plate upisninu i na osnovu zahtjeva roditelja u skladu sa pravilnikom škole, djecu iz porodica slabog imovnog stanja oslobađaju ove obaveze. Upis u Srednjoškolskom centru Pale biće obavljen od 11. do 22. juna i od 2. do 13. jula. Na Vučijoj Luci, opština Istočni Stari Grad, juče je održana 8. turističko-gastronomska manifestacija Jagnjijada 2018. Jagnjijadu je otvorio ministar trgovine i turizma Republike Srpske Predrag Gluhaković. Ocijenio je da je ovakav spoj poljoprivrede i turizma najbolji način da se bogatstvo ovog kraja pretoči u manifestaciju međunarodnog karaktera. Ministar Gluhaković je obećao da će Jagnjijada od naredne godine biti uvrštena u događaje od značaja za Republiku Srpsku i da bi Ministarstvo trgovine i turizma od naredne godine trebalo da bude generalni pokrovitelj ove turističko-gastronomske manifestacije. Osma turističko-gastronomska manifestacija Jagnjijada 2018 na Vučijoj Luci u opštini Istočni Stari Grad okupila je ove godine rekordnih 146 učesnika iz svih krajeva Republike Srpske, Crne Gore i Srbije. Bilo je i učesnika iz evropskih i prekookeanskih zemalja, ljudi porijeklom iz naših krajeva koji su dio svog godišnjeg odmora posvetili ovoj svojevrsnoj smotri druženja i uživanja. Ovo je nešto najljepše na našem području. Prošle godine smo bili prvaci, osvojili smo prvo mjesto. Ove godine ima još neka osvajaju, ali ovo je dobra manifestacija. Ja mislim da će ovo prijeći kao guča. Koju godinu bit će kao u guči. Malo je daljina, ali bitna je volja, moral. Inače, mi smo s ovih krajeva ovdje neke vazdušne linije 15-20 km. Ali eto, nastanjeni smo u Brčkom i veže nas ovaj kraj, a pogotovo Jagnjijada, takmičenje, druženje i tako. Družimo se zajedno kao prava braća i ono što kažu da granice razdvajaju i ne razdvajaju ljude. Važno je da su ljudi ma gdje bili, ma koje vjere ispovjeti. Dakle, mi već godinama zajedno pjevamo, družimo se na ovim Jagnjijadama. Jagnjijada iz godine u godinu postaje sve privlačnija i u najboljem svjetlu predstavlja opštinu Istočni Stari Grad, grad Istočno Sarajevo i Republiku Srpsku. I mi to radimo od srca, a radimo da bi spojili privredu, poljoprivredu i turizam. Znači, sve ovo što proizvedemo kod nas želimo da plasiramo putem ove gastroturističke ponude i da sav novac koji se proizvede, sve što proizvede ovdje, uzme se novac da ostane ovdje na ovim turizma, ne da se negdje iznosi, nego da se sve to uloži ponovo u reprodukciju i da svake godine to bude veća manifestacija, a kroz manifestaciju da prodamo sve svoje proizvode. Ovdje ja uvijek dođem kao gost zato što se radi o mojoj susjednoj opštini, opštini Istočni Stari Grad, i mislim da to načelnik opštine Istočni Stari Grad uradi na jedan kvalitetan način, jer je važno da se narod prije svega druži i to je ono što je potrebno narodu. Zaborave se svakodnevne brige, evo danas je svakako i nedjelja. Ovdje vidite ljude sa prostora čitave Republike Srpske. Simbolična je ta, da kažemo, to takmičenje oko toga ko će najbolje da ispeče jagnje, ali je ono što je najvažnije da se ljudi druže, da razmenjuju određena iskustva, i vidite po svim
šatorima je veoma veselo. Osim druženja i provoda, izobilja jela i pića, igre i pjesmi, bilo je i vrijednih nagrada. Ove godine prvi put je organizovana i tombola uz nagradu automobil Škoda Fabia, koju je dobila Rajka Kusmuk sa Pala. Pobjednik Jagnjade 2018. za najbolje pečeno jagnje je ekipa Rađen iz Rogatice, a nagrađeni su i najveselija ekipa, ekipa iz najudaljenijeg mjesta i još brojne nagrade koje su samo motiv više da naredna jagnjada bude još atraktivnija i još posjećenija. Proteklog vikenda u Sokocu je održan drugi sabor srpskog pjevanja na kome su učestvovale ženske i muške pjevačke grupe iz Republike Srpske, Srbije, Crne Gore. Organizator manifestacije je Kulturno-umjetničko društvo Zavičaj Sokolac. U ime crkvene opštine Sokolac dobrodošlicu svim gostima poželio je protojerej Stavrofor Mladen Vidaković. U ime domaćina opštine Sokolac ovogodišnju manifestaciju otvorio je načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica. Riječi dobrodošlice učesnicima i posjetiocima uputio je i Tomislav Borovina, koji je govorio i prigodnu zdravicu. Ovo okupljanje ženskih i muških pjevačkih grupa iz Republike Srpske, Srbije, Crne Gore i ostalih krajeva u porti Sokolačke romanijske lazarice već je preraslo u tradiciju. Kako kažu gosti, rado dolaze na Romaniju. Ja volim Republiku Srpsku, volim Romaniju, a imam i rodbinu na Sokolcu i sve me to vuklo da po drugi put ovdje dođem. Ima li nas, moj Srbine, da se šljiva ljuta peče, da iz puške zapucamo kada dođe badnje veče. Jesu živa čeljad naša, kada Božić dođe zimi, kad Radovan dođe zimi, slavi li se Božić i ošte pečenica, da li se dimi? Uz Svetog Đurđa ide pjesma Igra veselje. Kad steknemo nove prijatelje, donosimo deo našeg rodnog kraja, deo srpskih običaja. A uz igru pjesmu Daljina je kraća, u tuđini kad se sretnu braća, jer i mi smo deo našeg rodnog kraja i čuvari običaja. Dok se pjesma ori, za nas ima nade, odavde pa do snježne Kanade. Neka među nama uvijek sloga vlada, od Čikaga do Perta grada. U društvu su ovo sve momci, da ne kažem iz Potkovača nisu, ima ih iz Foče, ima ih sa Pala, iz Potkovača, odnosno Pljevalja, ali svi jednako pjevamo i ovo dokazuje da je ovo jedan isti narod, ista crkva, ista kultura, rakija, ista očenaš, običaj. Znači, dosta se ljudi udaljava od ove naše tradicije i kulture, ja ih ovim putem pozivam da se vratimo svemu ovome. Evo, moja djeca pjevaju, recimo, ništa im ne hvali, tako sa zadovoljstvom rade, vidim da ih narod voli, pozdravlja, cijeni. A pozdravljam i ostalu djecu, svu koji budu ovo gledali, pa da probaju da pjeva, ako nemaju koje društvo, evo mi ih primamo, nikakav problem. Uz tradicionalnu igru i pjesmu, članovi Kulturno-umjetničkog društva Zavičaj pozvali su sve goste da im se pridruže i naredne godine, kada će se već tradicionalno održati sabor pjevanja po treći put. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić odbio je radni dokument Vašingtona u vezi sa rješavanjem kosovskog pitanja, poznati kao američki paket, ocijenivši ga neprihvatljivim, pišu Beogradske večernje novosti. Tekst od 4 tačke predviđa stolicu u Ujedinjenim nacijama za Kosovo i šira ovlašćenja zajednice srpskih opština, a ako bi pristala Srbiji bi bio omogućen ulazak u Evropsku uniju. Odbijanje radnog dokumenta Sjedinjenih američkih država u vezi sa pitanjem Kosova dokaz da predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ne prihvata ultimatume na štetu Srbije i srpskog naroda, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Predsjednik odbora Skupštine Srbije za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun ocijenio je da Srbija mora da definiše prioritetne ciljeve u narednom periodu i naglasio da za rješenje problema Kosova i Metohije mora da se veže Republika Srpska. U narednom periodu ta dva ključna pitanja se moraju razriješiti, rekao je Drecun za televiziju Pink. Slovenački predsjednik Borut Pahor izjavio je da će ispoštovati volju birača i mandat za sastavljanje nove vlade dati pobjedniku parlamentarnih izbora Janezu Janši. Janšina Slovenačka demokratska stranka osvojila je gotovo 25% glasova.
Pahor je rekao da će mandat dodijeliti relativnom pobjedniku jučerašnjih izbora u Sloveniji, što je, kako je rekao, posljedica njegovih iskustava, a pošteno je i da birači znaju za posljedice svojih odluka i da će se njihovi glasovi uvažiti. Tek kako dođe do toga da pobjednik izbora ne može da sastavi vladu, a to iskustvo smo već imali, onda će se tražiti druga rješenja, kazao je Pahor za Ljubljansko Delo. Mali avion Antonov SP-30 srušio se danas u južnom ruskom regionu Volgogradu. U nesreći je poginuo pilot, saopštila je pres služba. Istražioci su krenuli na mjesto nesreće u oblasti Kalačevski. Izvor u lokalnim službama za vanredne situacije saopštio je da se avion srušio dok je ispuštao vodu na polja u blizini sela Zarija u regionu Volgograda. U nastavku još nekoliko vijesti iz svijeta. Rusija je zainteresovana za ujedinjenu Europu i ne pokušava da je podijeli, rekao je ruski predsjednik Vladimir Putin u oči posjete Austriji. Mi nemamo cilj da izazovemo podjele u Europskoj uniji. Naprotiv, mi smo zainteresovani za ujedinjenu i naprednu Europsku uniju, pošto je Europska unija naš najvažniji ekonomski i trgovinski partner, rekao je Putin. Iz Kremlja je saopšteno da će Putin 5. juna doputovati u radnu posjetu Austriji, prenio je TAS. Program uključuje razgovor sa austrijskim predsjednikom Aleksanderom van de Bellenom i kancelarom Sebastianom Kurcom. Putin bi trebalo da se sastane sa biznismenima iz obje zemlje radi rasprave u uzajamnoj korisnoj trgovini i saradnji, posebno u vezi sa isporukom gasa. Alexis Kohler, šef osoblja francuskog predsjednika Emmanuela Macrona, odgovorit će na optužbe o sukobu interesa i dokazat će da je nevin, saopšteno je danas iz predsjednikove kancelarije. U saopštenju se navodi da je tužbu podnijela grupa Antikor koja se bori protiv korupcije, a na osnovu medijskih izvještaja koji sadrže netačne informacije. Kohler će dostaviti sve neophodne dokumente da bi pokazao da je njegovo ponašanje u svakom trenutku u skladu sa zakonom, naglašava se u tekstu. Istragom će biti provjeren Kohlerov rad u vrijeme kada je bio viši civilni službenik u Ministarstvu ekonomije od 2012. do 2016. godine. Najmanje 25 ljudi poginulo je od posljedica erupcije vulkana u Gvatemali. Portparol Agencije za vanredne situacije David De Leon rekao je da su tijela pronađena u oblasti San Miguel Los Lotes. Povrijeđeno je najmanje 20 ljudi, a spasilačke ekipe pokušavaju da dođu do mještana ruralnih oblasti koji su odsječeni uslijed erupcije. Strahuje se da je broj žrtava vulkana mnogo veći jer se veliki broj ljudi vodi kao nestao. Volcano de Fuego ili vulkan vatre praktično je eksplodirao jučer izbacujući pepeo i rijeke lave koje su uništile obližnja sela. Izraelsko ministarstvo spoljnih poslova saopštilo je da je uputilo hranu, ćebad i lijekove kao pomoć Gvatemali nakon erupcije vulkana. Najmanje 8 ljudi je poginulo u samoubilačkom napadu na skup muslimanskih sveštenika u Kabulu, glavnom gradu Afganistana, rekli su zvaničnici. Napad se dogodio u trenutku kada su sveštenici izlazili iz velikog šatora na kome su se okupili kako bi osudili terorizam i pozvali na mir. Nijedna grupa za sada nije preuzela odgovornost za napad. Dnevnik je završen. Vašoj pažnji preporučujemo emisiju Pravi ugao koja je na programu od 20 časova. Gosti su članovi Udruženja za promociju zanatskog pivarstva Kištra iz Istočnog Sarajeva. Ugodno veče. Na Žepi obilježena godišnjica stradanja srpskih vojnika u humanitarnom konvoju. Zločin nad Srbima nije pokolebao srpski narod, izjavio predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Milomir Savčić. Sud Bosne i Hercegovine, ukinuta oslobađajuća presuda Naseru Oriću. Okončana petočasovna talačka kriza u Trebinju. Djeca oslobođena, otac uhapšen. Srednjoškolski centar Pale u narednu školsku godinu u prvi razred upisuje 8 odjeljenja, od kojih su 3 odjeljenja zanatska zanimanja. Za rješenje problema Kosova i Metohije vezati Republiku Srpsku, izjavio Milovan Drecun. Srušio se avion u Rusiji, pilot poginuo. Sutra sunčano i toplo, popodne oblačno povremeno sa kišom.